Dobar dan, poštovani gledaoci. Vi pratite najvažnije vesti televizije Jasenica za sredu 20. maj. Ja sam Daša Stanošević. Novi problemi u vodosnabdevenju u Palanci. Kako je za televiziju Jasenica potvrdio Miodrag Mihajlović, direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod, danas od 9 pa do 15 sati zbog pucanja glavne cevi na izvorištu, ceo grad će biti bez vode. Nažalost, nisu bolje vesti danas nego juče. Došlo je do pucanja glavnog sabirnog voda na našem izvorištu i mi sa radovima počinjemo sad u 9 časova, tako da će ceo grad ostati bez vode od 9 do 15 časova. Šta možemo da očekujemo nakon 15 časova? Pa nakon 15 časova vodosnabdevanje trebalo da bude uredno, znači mi ćemo uključiti i sve pumpe na našem izvorištu i usmeriti znači, vodu iz Crnovča, tako da bi vodosnabdevanje trebalo da bude normalizovano, znači od 5 časova građani bi imali vodu do kasnih večernjih sati. Trebalo da se radi revitalizacija 10 bunara na našem izvorištu, a verovatno ove nedelje počinje i revitalizacija bunara na izvorištu Crnovče, tako da bi očekujemo da u narednom periodu dođe do rapidnog poboljšanja u snabdevanju, znači i manjih tih kraćih restrikcija, ali kažem sve to za sad u pregovorima dobiti. Učenici prvog i drugog razreda osnovne škole Heroj Radmila Šišković od subote se nalaze na sedmodnevnoj rekreativnoj nastavi u odmaralištu na Gučevu. Kako smo saznali od učiteljice Slavice Stupar, program se odvija prema planu, deca su dobro, kao i uslovi smeštaja i rada. Pored nastavnih, realizuju se i druge zabavno-rekreativne aktivnosti za decu. U sredu 20. maja sa početkom u 20 časova u prostorijama opštinske organizacije penzionera Klub zdravlja iz Palanke organizuje predavanje na temu Značaj sna i odmora u prevenciji bolesti. Prema rečima doktorke Olge Andrejević koja će održati ovo predavanje, zbog posla, stresa i sve manje vremena koje imamo na raspolaganju, često se javljaju nesanice koje mogu da prouzrokuju ozbiljne zdravstvene probleme. Prema statističkim podacima, oko 60% stanovništva ima problem sa spavanjem. Povećanjem kvaliteta sna smanjuje se rizik od nastanka kardiovaskularnih, malignih bolesti, ali i od pada imuniteta. U organizaciji Centra za kulturu iz Despotovca u selu Plažanu nadomak ovog grada održan je 20. jubilarni MAPS Majske amaterske pozorišne svečanosti. Poslednje takmičarske večeri nastupilo je Gradsko pozorište iz Smederevske Palanke sa predstavom Večera budala Francisa Webera, a u režiji Fuada Tabučića. Festival je završen u nedelju tradicionalnom dodelom nagrada, a priznanje za najbolje glumačko ostvarenje festivala pripalo je Palančaninu Slađenu Staniću za njegovu ulogu Pinjona. Sport. U organizaciji rukometnog kluba Palanka u hali osnovne škole Vuk Karadžić održan je 4. po redu memorijalni turnir Milan Elezović LS za mlađe kategorije. Na ovom turniru učestvovali su rukometaši 2000. godišta i mlađi, i to dve ekipe Beogradske Crvene zvezde, ekipe Smedereva, Lapova, Požarevca, kao i domaćina Palanke. I za kraj informacije o vremenu. Do kraja dana očekuje nas sunčano i jako toplo vreme, a meteorolozi za večeras najavljuju kišu praćenu grmljavinom. Sutra pretežno sunčano sa temperaturom do 28 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo najvažnije vesti televizije Jasenica. Opširnije možete čitati na sajtu tvjasenica.rs. Hvala na pažnji i prijatan dan!